Dani bureka održat će se u Nišu u parku Svetog Save od 20. do 23. avgusta po 13. put. Burek će ove godine pripremati 8 učesnika, 6 iz Srbije i po 1 iz Grčke i Makedonije. Posetiocima manifestacije će, pored raznih vrsta bureka, biti ponuđeni i svrljiški belmuž i belopalanačka banica, kao brendovi regiona. Burek je specijalitet sličan piti koji se priprema od lisnatog testa, punjenog najčešće sirom, mesom ili povrćem. Poreklom je iz Turske i prisutan je u mnogim zemljama koje su nekada bile sastavni deo Otomanskog carstva. Grad Niš posebno je poznat po ovom specijalitetu koji je neizostavni deo ponude svih niških pekara. Organizatori su pripremili i bogat kulturno-umetnički i zabavni program u kojem će učestvovati veliki broj domaćih izvođača, folklorni ansambli i rock i pop grupe. Dani bureka kao manifestacija koja promoviše burek, brend po kome je Niš prepoznatljiv, imaju veliki značaj za sam grad, kao i za pekare, kako u ekonomskom pogledu, tako i sa aspekta razvoja turizma, rekao je Bratislav Vukadinović, predsednik Unije pekara Niš. Grad Niš ove godine nije bio u mogućnosti da finansijski podrži organizaciju Dana bureka. Manifestacija se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije, a uz podršku brojnih sponzora.